I kaže tamo jedna stvar koja je bila meni onako, ček, šta? David bio podstaknut od strane Sotona da uradi nešto što nije smeo. Znate šta je uradio? Prebrojao ceo izraelski narod koliko je bio. Tekst kaže, Sotona ga naterao da uradi to. Čekaj, ja sam mislio, ako sam dete Božje, to prosto je nemoguće da budem podstaknut od Sotona da uradim neke stvari, ne? Pa kako sad to da Sotona podstakne Davida da urade neke stvari? Braćo i sestre, ono što želim da kažem ovo jutro nama, svima, da budemo svesni. Kako što Bog želi da nas podstakne da uradimo ono što je ispravo ugodno u njegovim očima, također Sotona želi da nas podstakne da uradimo stvari koje su suprotne Božje volje. Podsjetim jednog novozavetnog primjera. Kaže, i duh odvede Isusa u pustinji da Sotona ga iskušava. Ne, ja sam mislio da duh nas odvode na mestima gdje je Božja volja, gdje je dobro, gdje smo bezbedni, jel da? Ja nisam mislio da duh će nas odvesti tamo na mestima da budemo iskušavani. Ali hoću da ti kažem jedna stvar. Tamo tekst ne kaže i duh ga odvede i napušti Isusa i on ode negdje na drugo mesto. Jeste, duh ga odvede u pustinji. Duh je Božji bio tamo sa Isusom u pustinji. Hoću da ti kažem, dok prolaziš kroz iskušenja, kroz testova, Duh Božji je sa tobom i daje ti snagu da možeš da odoliš iskušenjima. I sećate se onog teksta, jel da? Sotona govori Isusu. Ali ono što je najbolji deo u tom tekstu, to verujem da treba mi da zapamtimo danas. Isus govori isto također Sotoni. Ono što znači za mene i za tebe. Ja i ti imamo autoritet, imamo moć da govorimo nazad Sotoni. Podsjeti ga na Božje obećanje. Podsjeti ga na Božju reč. I Isus kaže, rečeno je. Isus kaže, pisano je. Ako želiš da te podsjetim, kaže on Sotonu, pisano je. To je to, braćo i sestre, ono, kada dolazi vreme iskušenje, kada dođe neprijatelj sa svojim mislima, kada dođe sa iskušenjima, podsjeti ga na Božju reč. Podsjeti ga na Božje obećanje. Kako ćeš da ga podsjetiš ako ti ne provodiš vreme sa Božju reč? Kako ćeš da ga podsjetiš kad ti nemaš vreme da sedneš i da čuješ Božje obećanje za tvoj život? Razumete sad zašto je važno provoditi vreme sa Božjim rečima?